U odluci za pristupanje grada Doboja zajednici opština Turskog svijeta obrazlaže se da je potrebna za uspostavljanje i unapređenje odnosa grada Doboja sa lokalnim upravama i zajednicama u mjestima koje imaju geografske, istorijske, kulturne i privredne međusobne veze, a sa ciljem obezbeđenja podrške projektima razvoja lokalne zajednice, očuvanja gradskog i svakog drugog nasljeđa. Prvi čovjek grada Doboja podsjetio je da turske organizacije finansiraju rad javne kuhinje od poplava do danas. U narednom periodu očekuje se pomoć od Turske u realizaciji velikih projekata. Ja očekujem u narednom periodu da će projekti iznositi do 5 milijuna maraka i za mene je vrlo važno. Ja moram ići i na zapad i u druge zemlje koje su spremne da pomogu gradu Doboju. I mi ćemo vrlo brzo prezentovati koji su to projekti. Mi vrlo brzo ćemo poslati te projekte koje smo razgovarali, ali nećemo govoriti konkretno o projektima dok ne budemo konkretno, dok nam ta zajednica ne odobri te projekte. Za odluku je glasao 21 odbornik, 5 je bilo protiv, dok su 2 bila uzdržana u opoziciji. Navode da nisu zadovoljni objašnjenjem odluke, te da ista ne sadrži dovoljno informacija zbog čega je upravo nisu podržali. Nakon što je odluka usvojena, odbornici SNSD-a su napustili sjednicu. Smatram da je ova odluka apsolutno neprihvatljiva i pozivam sve građane koji će se svejedno odazvati i sami podići da pišu peticiju protiv ovakvog postupka našeg gradonačelnika. Sramotno je da dozvolimo da se identitet grada Doboja i srpskog naroda, tako reći, proda za nekakva sitna ulaganja. Kad je u pitanju ova konkretna odluka, dakle, postoji određen otpor građana grada Doboja, postoji određeno nezadovoljstvo. Da li je priroda tog otpora to što nemamo dovoljno informacije ili nije na adekvatan način ovo objašnjeno, ili priroda tog otpora da je ovo loša odluka za grad Doboj, ja ne znam. Pozicija smatra da se po pitanju ove tačke izazvala nepotrebna polemika jer je sporno članstvo bez obaveza i uslovljavanja. U SDS-u navode da članstvo u zajednicu opština Turskog svijeta nema nikakav skriveni politički niti bilo koji drugi motiv. Mi ovim potezom grad Doboj, koji ima izuzetnu stratešku geografsku poziciju, učinimo vidljivijim za one koji imaju novac i koji žele da investiraju na prostoru Evrope. Ja bih volio kao Bošnja da ovdje dođe i Rusija i Srbija i svi da dođu ovdje da nam ponude nova radna mjesta. Ja bih se tim dičio, ja bih to podržao. Na dnevnom redu današnje sjednice našlo se ukupno 60 tačaka. Između ostalog, odbornici su usvojili inicijativu za teritorijalno razgraničenje grada Doboja i federalne opštine Usora.